Potpisivanjem ugovora o kupovini i preuzimanju imovine Famosa Koran Pale, opština Pale ulazi u realizaciju veoma ozbiljnog projekta, odnosno investicionog ciklusa, koji će od Famosa napraviti respektabilnu poslovnu zonu. Na ovaj način se otvara prije svega mogućnost izmještanja toplane, da dobijamo definitivno prostor gdje bi mogli da izmjestimo toplanu i uhvatimo se u koštac da oslobodimo 6 duluma najatraktivnije lokacije u Palama, gdje bi u budućnost mogli da gradimo zgradu opštine, pozorište ili nešto što već priliči toj poziciji u blizini hrama, da na ovaj način udopunjavamo investicioni ciklus na Jahorni koji se završava u toku ove sezone ili na proljeće definitivno. Biće zaokružen ciklus od 11 miliona konvertibilnih maraka koji će definitivno Jahorni vratiti olimpijski sjaj kao što ona i zaslužuje. I naravno, sve ostale priče koje imaju punu podršku prije svega vlade Republike Srpske i predsjednika gospodina Milorada Dodika. Prije izvjesnog vremena napravili smo na istom ovom mjestu preskonferenciju i gospodin Lasica je tada izašao i rekao da skupštinska većina podržava načelnika opštine, da idemo u ovom pravcu i prema tome zajednički ćemo nastaviti, znači sve što je u interesu građana opštine Pale. Prema danas potpisanom ugovoru, opština Pale kupuje kompletnu imovinu Famosa Koran Pale, zemljište, objekte, mašine. Znači kompletnu imovinu, 62.000 kvadratnih metara zemljišta i 26.000 metara kvadratnih pod objektima, uključujući i mašine, infrastrukturu koja postoji unutra za iznos od 2 miliona 200.000 konvertibilnih maraka. Ta iznos će biti namiren na sljedeći način. 50.000 konvertibilnih maraka kao depozit odmah nakon potpisivanja ovog ugovora, 1 milion konvertibilnih maraka je podrška vlade za formiranje poslovne zone u narednih mjesec, dva dana, krajnji rok je 1. februar iduće godine i kreditni aranžman od strane opštine Pale u iznosu od 1 200 000 konvertibilnih maraka za koji će procedura biti pokrenuta ovih dana. Na taj način mi ulazimo u posjed i već je formiran tim koji će se baviti u narednih par mjeseci ozbiljno će se baviti pričom oko Famosa i gledat ćemo da na najbolji način uvedemo investitore koji će u 9 objekata, koliko preuzmamo u ovom trenutku, nastojati da pokrenu proizvodnju koja uopšte nije limitirana. Možemo da radimo sve oblasti privrede i gledat ćemo da potencijalne investitore motivišemo tako što ćemo im bukvalno, ako treba i bez naknade, dati te objekte samo da vrate život i zaposle mlade ljude. Od sredstava prodaje imovine Famosa Koran Pale, kaže stečajni upravnik ovog preduzeća, bit će namirena potraživanja radnika do nivoa 6 minimalnih plata, što iznosi 2.500 maraka po radniku. Negde oko 338 radnika, većina njih je zatečena u radnom odnosu i ima pravo na ovaj maksimum 2.540, a u opštem isplatnom redu ima nešto više radnika, znači oni koji su prije napustili Famos, a kojima Famos nije izmirio obaveze. Sa projektom revitalizacije Jahorine, kupovine Famosa i izmještanja Paljanske toplane, kaže načelnik opštine Pale, opština se hvata u koštac sa najtežim zadacima koji su već dugi niz godina čekali na realizaciju.